Ministarstvo poljoprivrede isplatilo je više od 2 miliona i 150 hiljada maraka podsticaja za ovu godinu. Isplaćena je i junska premija za mlijeko. A ministarstvo postiče i voćare. Primjena najnovijih tehnologija u proizvodnji jabuke omogućila je da ovogodišnji rod bilježi veliki rekord. Jabuke iz Srpske ponovo na tržištu Rusije. Voćarstvo u Republici Srpskoj ima perspektivu. Vjerujući u to, Mladen Đurđević od oca je preuzeo vođenje voćnjaka u kojem je prvi zasad podignut 2001. Danas je pod punim rodom 12 hektara njegove zemlje, a ukupno pod zasadima ima 15 hektara. Kvalitet je 95% na stablu je prva klasa. Zato što kažem, već koristimo te savremene tehnologije i nemamo problema ni sa gradom, ni sa sušom, ni sa mrazom, pošto smo postavili sve te sisteme. Đurđevićevu tvrdnju da su uslovi u voćarstvu dobri za one koji ulažu u primjenu novih tehnologija, potvrđuje Nikola Vukalić. Pod zasadima jabuke i kruške ima 350 hektara, 70% ukupnog prinosa izvozi na rusko tržište, dio i u Italiju i Hrvatsku, tek mali procenat plasira na domaćem tržištu. Iako je prinos dobar, sve veći je problem, kaže, sa pronalaskom radne snage. Mislim da nije niska cijena ako čovjek može raditi 60 do 80 maraka, ima prevoz, ima dva topla obroka. Nego je jednostavno, mi smo vrtili oglas u Benjeluci mjesec dana, nama iz Benjeluke dolazi možda 5-6 berača. Iz toliko grada 6 berača. Problem nedostatka radne snage na području Krajine Vukalić prevazilazi tako što dovodi radnike iz Hercegovine, ali i sa juga Srbije. Da voćarstvo može da bude primjer poljoprivredi uopšte, potvrđuju i nadležni. Obilaze gazdinstva da bi preciznije procijenili prinose koji mogu da budu plasirani na tržište Rusije. Osnovni cilj nam je po njihovim zahtjevima da izvršimo preliminarnu procjenu ovogodišnjeg roda i ono što smo se na terenu uvjerili jeste da imamo dosta parcela koje imaju rekordan i sigurno možemo reći čak i rod veći od rekordno zabilježenih rodova. U Srpskoj je oko 3000 hektara pod zasadima jabuke sa godišnjim prinosom od 120 do 130 hiljada tona. Sa 8 registrovanih izvoznika i 80 proizvođača, rusko tržište trenutno je najatraktivnije. Prethodne godine smo imali negdje oko 23 hiljade tona kad je u pitanju voćarska proizvodnja u Republici Srpskoj koja je plasirana na područje Ruske federacije. Mislim da ona neće biti u ovoj godini manja, možda nešto i čak veća. Da udruživanje oko zajedničkih interesa u Bosni i Hercegovini jeste plodonosno za sve, pokazali su upravo voćari. Iako je bilo problema u plasmanu jabuka na tržište Rusije, prevaziđeni su uspostavljanjem jedinstvenog informacionog sistema. U njega unose podatke o ukupnom godišnjem prinosu koji može biti izvezen u Rusiju i koji između entiteta i distrikta funkcioniše bez problema.